Drugi po redu međunarodni turnir veterana u odbojci okupio ukupno 12 ekipa veterana i veteranki, ljubitelja odbojke iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Domaćin turnira je tuzlanski tim iz udruženja rekreativaca odbojke Srcem za odbojku, a glavna organizatorica je Senada Jahić, članica ovog udruženja. Mi smo, ovo je već drugi međunarodni turnir, ove godine imamo povećan broj ekipa, 12 ekipa, od toga 8 ekipa su ženski dio i 4 ekipe muški dio. Znači, dolaze nam ekipe iz Umaga, Slavonci, naši, Beograda, Niša. Vrlo, vrlo jedna zanimljiva, interesantan turnir koji će biti cjelodnevni i otprilike neki stotinjak učesnika. Luana Visintin Čumpek je iz Umaga, ovo joj prvi put u Tuzli, kaže. Njena ekipa je Či Umagu, što u prevodu znači zajednica Talijana Umag. Pa evo, mi djelujemo oko 25 i više godina, doduše ono, igračice su se mijenjale tokom godina, ali evo, toliko dugo neke od nas su stvarno skupa. Stvarno, evo, očekujemo dobru igru, nova poznanstva, nova prijateljstva u sportskom duhu. Ovo su amaterska okupljanja igrača odbojke, ali ima i bivših profesionalaca. Pored takmičenja u sportskom duhu, druženje je na prvom mjestu, kaže nam Nevena Žužić iz Beograda. Druženje je fenomenalno, to je prevashodno i na prvom mestu, znači ide se koje kuda svuda, svi prave turnire, ovo je sad u Tuzli, mi smo lično prvi put ovde, ali bit će to nadalje pa za uvek, generacije se smenjuju, dolaze nove i sve tako pokušavamo da održavamo taj sportski druženje, pijenje, pušenje i sve ostalo što ide uz zabavu i druženje. Senada Jahić kao dobar domaćin pobjedu očekuje, ali zabavu i ugađanje gostima ipak stavlja prije svega. Pa uvijek se očekuje prvo mjesto, ali prevashodno je ovo druženje i razmjena prijateljstava i konekcija sa gradovima, turistički potencijal svih učesnika, jer mnogi će i ostati, noći će, boravit će na našim Panonskim jezerima, imajmo turijada, tako da bude stvarno zanimljivo svima nama. Voli veterana Tuzla 2023, međunarodni turnir veterana u odbojci održao se danas u prostorijama Kulturnog školskog centra Tuzla. Inače, dio je susreta igrača odbojke, amatera i bivših aktivnih sportista koji se dešavaju već decenijama širom bivše Jugoslavije.